Vjerovatno najdrži autogol ikada autogol Augenthalera, tada jednog od najboljih njemačkih igrača, inače jedna sjajna generacija Bajerna, čiji su prevenci bili Reuter, Koller, Augenthaler, kasnije su većina njih sve ili svjetsko prvenstvo, 90. ital, evropsko prvenstvo, 26. u Engleskoj. Sretna moćna generacija zvijezda je bila tih godina, zaista fantastična, najdrži autogol kao zdašnjima, Elijama, bez sumnje i kasnije osvajan Lige šampiona, eto prije 20 i prije 30 i prije 30 godina kuglu. Cool. A sad će biti 30 godina, bar Da jeste, Augen Thaler, autogol, to je uspomeno za vremena. Da je tada gol kasnije i da autogol, ali finale koje smo izbolili je više nego fantastično bilo. Pravo zvijestvo.